sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Među poslanicima Skupštine Srbije ima obolelih od korone, ali na sreću taj broj nije veliki i nismo do sada imali teže slučajeve oboljevanja među poslanicima, izjavio Ivica Dačić, predsjednik parlamenta. On je podsjetio da u Skupštini važe epidemiološke mere kojih svi moraju da se pridržavaju. Pre svega svi moraju nositi masku dok su poslanici odvojeni zaštitnim staklom. Skupština Srbije kao najviše predstavničko telo mora da funkcioniše i u ovim uslovima. Mi nažalost nemamo mogućnost da se kao i ovaj forum organizujemo putem raznih online platformi, rekao je Dačić na Beogradskom ekonomskom forumu.